Direktor Ruske spoljno-obaveštene službe Sergej Nariškin upozorio je da Zapad sprema provokaciju u Rusiji tokom sljedećih parlamentarnih i predsjedničkih izbora. On je dodao da ta služba ima podatke o tome kako će se to tačno dogoditi. Na pitanje da li treba očekivati nove provokacije iz inostranstva pre izbora u Rusiji, Nariškin je odgovorio da naravno, naši protivnici se snažno pripremaju. To će biti 2021. i 2024. Dodao je Nariškin u intervju za televiziju Rusija 1, a prenosi Sputnik. Imamo informacije o tome na kojim mestima će delovati, koje tačke će biti pogođene i naše odgovarajuće strukture su toga svesne, između ostalog i zahvaljujući našoj delatnosti, naveo je Nariškin. Izbori za Donji dom Savezne skupštine i drugim nivoima biće održan od 17. do 19. septembra. Članovi Državne dume biraju se na 5 godina po mešovitom sistemu, 225 poslanika biraju se prema stranačkim listama, a 225 po jednomandatnim biračkim jedinicama u jednom krugu.